Prvi dan maturanata održan je u dvorištu i fiskulturnoj sali Knjaževačke gimnazije. Mešovite ekipe, sastavljene od učenika završnih razreda tehničke škole i gimnazije, družili su se kroz sport, što je i cilj ove manifestacije. Inicijativa za dan maturanata potekla je od učenika ove dve škole. U sklopu tog dana smo imali sportske aktivnosti, to su odbojka, košarka i stoni tenis, a uveče ćemo imati žurku u Dom kulture. Brevijalni turniri u odbojci, u basketu 3 na 3, stonom tenisu, najbolje ekipe će dobiti simbolične diplome i rešili smo da u duhu saradnje dve škole da ekipe budu sastavljene od članova obe škole. Planiramo da to postane tradicija i da se svake godine održava isto, da svaka generacija to organizuje za svoje. Želja da ova akcija postane tradicionalna, ovo je sad, smatramo, jedan mali korak, početni korak, ali ukoliko uspe da zaživi to, bit će nam drago da smo mi imali priliku i dobili čas da to započnemo. Učenički parlamenti organizovali su ovaj dan uz podršku Kancelarije za mlade iz Knjaževca. Cilj je da ova manifestacija postane tradicionalna, što znači da će se i narednih godina organizovati. Znači, buduće generacije dobijaju omanet da naredne godine organizuju neki svoj dan maturanata. Ove godine je to odrađeno na taj način što su organizovana sportska takmičenja između učenika gimnazije i tehničke škole, s tim što imamo i mešovite timove. Znači, to je jednostavno dokaz da se ljudi, to jest mladi ljudi iz ovih škola druže, bez obzira što idu u različite škole. Završnica dana maturanata biće održana u Domu kulture, dodelom priznanja najuspešnijim ekipama i velikom žurkom za sve maturante.